U julu i avgustu građani biraju i uplaćuju aktuelne letnje aranžmane za Tursku, Grčku godinama, unazad Bugarsku, Egipat i Španiju. Zbog dužeg putovanja do destinacije, oni sa decom radije ostaju kod kuće, a ima i onih koji su se već vratili sa mora. Ne planiramo ove godine, malo nam je dete, imamo oko kuće, znači šta treba da ulažemo i to je zbog toga, možda sljedeće godine i možda bi to bila Crna Gora ili Grčka. Ja sam već bila na moru, bila sam u Grčkoj na Lefkadi, cene su malo veće nego kod nas, ali inače lepo. Pa da, vidim da su jeftinije ponude u Turskoj, vidim shodno s našim agencijama da je neka last minute ponuda što je veoma povoljno, ali imam neke poslovne obaveze, kako poslovne, tako privatne, pa nisam u mogućnosti. Ja planiram možda odem do Podgorice kod svojih bratanica, pa tu i blizu more, pa eto, onako, skoknut ću malo da se okupam. U odnosu na prethodne godine, cena aranžmana po osobi za letovanje u sezoni u Grčkoj skuplje je za 10-20%. Zbog povoljnosti, paket aranžmana preko turističkih agencija i last minute ponuda, ove godine Turska je najpopularnija destinacija među mladima. Najpovoljnija je Turska. Paket aranžmani se kreću od 200 do 250 eura i 300, sad sve zavisi od hotela. Usluga je polupansijan, eventualno all inclusive i u tu cenu ulazi i prevoz sa polaskom iz Pirota. U sezoni za letovanje mladi se najčešće odlučuju za Kušadasi i Neos Marmaras, paket aranžman sa polupansionom i prevozom preko turističke agencije. Porodice sa decom biraju Neipori, Leptokariju, Stavros, sobstveni prevoz i paket aranžman u turističkoj ponudi.